Oko 200 miliona djece širom svijeta živi sa smetnjama u razvoju. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, ona čine oko 10% ukupnog broja djece i mladih u svijetu. Ovakvi statistički podaci podsjećaju nas da život sa smetnjama u razvoju nije neuobičajen ili nenormalan. Međutim, zbog stigme koja je povezana sa invaliditetom, roditelji i porodice često kriju da njihova djeca imaju smetnje u razvoju, zbog čega su ova djeca nepoznata školama, zdravstvenim i socijalnim službama i njihovim lokalnim zajednicama. Šta više, svakodnevna životna realnost djece sa smetnjama u razvoju i njihovih porodica često je povezana sa diskriminacijom i isključenošću iz života društva. Njihove sposobnosti se zanemaruju, njihovi kapaciteti se podcjenjuju, a njihovim potrebama pripisuje se nizak nivo prioriteta. Pa ipak, barijere sa kojima se suočavaju su češće rezultat sredine u kojoj žive, nego smetnji u razvoju. Iz tog razloga, neophodno je promijeniti stavove i prakse pojedinaca i društva kako bi djeca sa smetnjama u razvoju mogla da u potpunosti učestvuju i jednako doprinose životu lokalne zajednice. U Crnoj Gori, u stalne napore mnogih, počinju da padaju jedna po jedna barijera i sve veće učešće djece sa smetnjama u razvoju kao punopravnih članova lokalnih zajednica. Kampanja Govorimo o mogućnostima podržava taj proces. Od početka kampanje u septembru 2010. mnoga djeca koja su ranije bila nevidljiva postala su aktivni članovi društva, kao mladi zagovornici inkluzije, sportisti, muzičari, plesači, prijatelji, učenici, ćerke, sinovi, braća i sestre. Kroz stalno stvaranje mogućnosti da građani uvide razne sposobnosti djece sa smetnjama u razvoju, kampanja Govorimo o mogućnostima promovisala je otklon od tretiranja djece sa smetnjama u razvoju kao pasivnih primalaca milostinje i zdravstvene i socijalne zaštite. Kampanja stvara mogućnosti da građani Crne Gore vide djecu sa smetnjama u razvoju kao nosioce prava sposobne da ih ostvare i da budu aktivni članovi društva. Kampanja je već postigla značajne rezultate u 2010. godini. Istraživanje iz decembra 2010. pokazalo je da se broj ljudi koji vjeruju da bi djeca sa smetnjama u razvoju trebala živjeti samo u specijalnim institucijama gotovo prepolovio. Također, roditelji su postali otvoreniji nego ikad ranije prema druženju njihove djece i pohađanju iste škole sa djecom sa smetnjama u razvoju. Aktivnosti kampanje u 2011. godini obuhvatile su međugeneracijske dijaloge o inkluziji, specijalna zasjedanja o inkluziji Skupštine Crne Gore, Skupština opština i đačkih parlamenata, ljetnje kampove za djecu i mlade o dječjim pravima, učešće djece sa smetnjama u razvoju na najprestižnijim dječjim i umjetničkim festivalima u zemlji, sportske događaje sa specijalnom olimpijadom i Fudbalskim savezom Crne Gore, izradu jednominutnih filmova čiji su autori djeca sa smetnjama u razvoju, posjete ambasadama, otvaranje inkluzivnih igraonica u školama i predstavljanje dječje verzije Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom na Brajevom pismu, audiozapisu i znakovnom jeziku prvi put na Balkanu. Tokom ove godine, kampanja Govorimo o mogućnostima nastavila je da inkluziji daje ljudsko lice, lice djeteta. Kampanja je stalno podsjećala da razvoj znači uvođenje isključene djece i ljudi u društvo. Dakle, mjesto djece sa smetnjama u razvoju je u školama, na igralištima, u pozorištu, na muzičkim i filmskim festivalima, sportskim manifestacijama, u muzejima, bibliotekama, na bazenima, plažama i svim mjestima gdje se nalaze njihovi vršnjaci. Tokom 2011. godine koalicija Govorimo o mogućnostima, sastavljena od više od 100 partnera i predvođena vladom Crne Gore i UNICEF-om, nastavila je da se širi. Koalicija za stvaranje inkluzivne Crne Gore uključuje udruženja roditelja djece sa smetnjama u razvoju, Centar za prava djeteta, djecu sa i bez smetnji u razvoju kao mlade zagovornike inkluzije, mnoge nevladine organizacije, sve štampane i elektronske medije, privatni sektor, Evropsku uniju, Savjet Europe, OEBS, UN porodicu i ambasade. Zahvaljujući političkoj volji, partnerstvu sa lokalnim zajednicama i, iznad svega, aktivnom učešću djece sa smetnjama u razvoju, kampanja Govorimo o mogućnostima jasno je pokazala da je stvarni napredak moguć, kao i prevazilaženje na izgled nepremostivih prepreka.
Istraživanje sprovedeno u novembru 2011. godine na nacionalno reprezentativnom uzorku od 1000 građana pokazalo je da je pod utjecajem kampanje postignut značajan napredak na podizanju svijesti javnosti da je neophodno stvoriti uslove koji će omogućiti djeci sa smetnjama u razvoju da ostvare svoja ljudska prava u potpunosti i na jednakoj osnovi sa ostalima. Istraživanje je pokazalo da je više od 3/4 građana zapazilo kampanju tokom 2011. godine i da im se veoma dopala. Svaki drugi građanin je iz kampanje saznao nešto novo o djeci sa smetnjama u razvoju. Istraživanje je pokazalo i da sve veći broj crnogorskih građana koristi termin djeca sa smetnjama u razvoju, a sve manje ljudi o njima govore kao o hendikepiranoj ili bolesnoj djeci. Terminologija koju koriste crnogorski građani odražava promjene koje su se dogodile u njihovim stavovima i ponašanju prema djeci sa smetnjama u razvoju. Prema istraživanju, gotovo 1/4 građana promijenila je svoje ponašanje prema djeci sa smetnjama u razvoju kao rezultat kampanje u 2011. godini. Procenat građana koji smatraju da su djeca sa smetnjama u razvoju jednako vrijedni članovi društva povećao se za skoro 20% od početka kampanje u septembru prošle godine. Pod utjecajem kampanje govorimo o mogućnostima. Iz dana u dan na različitost se sve više gleda kao na resurs i sve veći broj djece sa smetnjama u razvoju ima šansu da učestvuje i da doprinese životu svoje porodice, lokalne zajednice i zemlje.